U Gradišci završava privredno-turistička manifestacija Zdravo Fest koja se organizuje u okviru proslave 24. aprila Dana grada. Juče prvog dana takmičenje je organizovano u pripremanju lovačkog i ribljeg kotlića. Gastronomsko-turistička manifestacija ove godine privukla je veliki broj posjetilaca i učesnika u gradski park na obali Save. U konkurenciji lovačkog kotlića najuspješniji su bili predstavnici lovačkog udruženja Ljubija, sekcija Minska glava. Pa mi ponesemo vodu sa sobom, to nije mjerilo, jest nekad i voda je mjerilo, ali je bitno meso koje se koristi, i meso u lovačkom kotliću i šta se dodaje u kotliću. U pripremi riblje kotlića, koji je odavno postao zaštitni znak gastronomske ponude Gradiške, najuspješnija ekipa je iz Mašića. Imam neki svoj recept, tako da ta riba bude i ukusna. Znači, još nisam dobio neku pogrdnu riječ da mi neko kaže da nešto nije u redu. Iako je takmičenje za zlatni kotlić Gradiške organizovano u kategoriji lovačkog riblje kotlića, nisu izostale ni ostale delicije koje su mamile posjetioce. Ekipa kreativnog tima pažnju je privukla pripremom sača. Svinjske koljenice, mlade, ispod sača. Mislim, ovo je treća tura, ne može se napeći danas trenutno. Na festivalu su se predstavili pčelari, cvjećari kao i proizvođači suvenira. Manifestacioni turizam i Zdravo Fest su već 12 godina u fokusu rada gradske turističke organizacije. Imali smo u konačnici 17 takmičarskih ekipa, bilo je više od 40 izlagača sa štandovima raznoraznim, od udruženja žena do suvenira i raznih poljoprivrednih učesnika u samoj industriji proizvodnje. Zdravo Fest se završava izložbom i ocjenjivanjem rakije i vina.